Nedavno je crnomorska flota na prvi pogled obavila obične manevre koji su suštinski imali jedan izuzetno interesantan element – obezbeđenje protiv vazdušne odbrane pomoću pomorske verzije legendarnog sistema Pancir, što je očigledan napredak u razvoju ovog projekta. U nastavku razmatramo koji je njegov značaj. O pomorskoj verziji Pancira M već smo govorili. To je modifikovana kopnena verzija Pancira S1 uz niz važnih i interesantnih finalizacija. On koristi modifikovanu verziju radara sa faznom rešetkom kao i elektronsko-optički i infracrveni sistem za navođenje i identifikaciju. Pritom, on u svom sastavu nema radar jer njegovu funkciju obavlja oprema koja se nalazi na brodu na kom je ugrađen Pancir M. Pomorska verzija rakete vrši gađanje i sigurno pogađa sve vrste vazdušnih meta, počev od aviona i krstarećih raketa pa do bespilotnih letelica na udaljenosti od 1 do 45 km i na visinama od 1 do 15 metara. Pancir je napunjen sa 32 rakete. Drugo naoružanje koje ima Pancir M su dva snažna rotaciona topa, AO-18KD sa 6 cevi od 30 mm, od kojih svaka može da ispali 6000 hitaca u minuti. Još je u jesen 2020. godine mali raketni brod Odincovo, koji je opremljen pomorskom verzijom sistema Pancir M, tokom manevra pokazao da je u stanju da odbije kombinovani udar avijacije i protivbrodskih krstarećih raketa. Raketni brod Šuja iz sastava 41. brigade Crnomorske flote, koji je opremljen sistemom Pancir M, izveo je ne samo sopstvenu zaštitu, već je uspeo da odbrani brodski sastav i kopneni deo obale. Sistem je sigurno odbio vazdušni napad svih vrsta letećih objekata, aviona, krstarećih raketa i bespilotnih letelica i tako potvrdio da se kopnene jedinice protiv vazdušne odbrane mogu ojačati jednostavnim i relativno jeftinim malim brodovima i čamcima ako su opremljeni sistemima Pancir M. Pre toga, pomorska verzija Pancira bila je uspešno testirana prilikom odbijanja napada malih dronova u uslovima snažne radioelektronske borbe protivnika. Trenutno se obavlja testiranje koje mogućnosti ima morska verzija sistema Pancir M u upravljanju modulnom konstrukcijom raketa iz porodice Hermes koje su u stanju da dejstvuju ne samo po kopnenim metama, već i po mobilnim i stacionarnim metama koje se nalaze na kopnu. Ciljeve gađaju na daljinama do 100 km iz vlastitog, ali i spoljnog navođenja. Bez obzira što je Pancir i dalje formalno raketno naoružanje, on faktički radikalno povećava borbene mogućnosti brodova male klase koji ga koriste. Nakon održanih manevara, Ministarstvo odbrane Ruske federacije odlučilo je da ojača crnomorsku flotu malim raketnim brodovima projekta 22-800 Karakurt i sa palubnim pancirima M. Počev od Odincova, trećeg broda u seriji, svi naredni mali raketni brodovi biće opremljeni samo sistemima Pancir M.